Rektor Univerziteta u Banja Luci Radoslav Gajanin i pravobranilac Republike Srpske Milomir Govedarica pozvali su danas nadležne institucije da reaguju i radove na izgradnji dvije kružne raskrsnice na ulazu u kampus ovog univerziteta stave u okvire zakona. E tako i u ovom slučaju na univerzitetu imamo ovdje jednu raskrsnicu, jednu kružnu raskrsnicu gdje su započeti radovi mimo regulacionog plana, čak i urbanističko-tehnički uslovi su izdati protivno važećem regulacionom planu. Mi smo pokrenuli potrebne postupke zajedno sa institucijama Republike Srpske, jer sa ovim dešavanjem, a naglasit ću, znači nerješavanje imovinsko-pravnih odnosa, a započinjanje građevinskih radova, neizdavanje građevinskih dozvola, vidjeli ste ovdje od tri ulaza na univerzitet, samo jedan u funkciji. Univerzitet ima problem, narušen je nezavisnost, odnosno integritet univerziteta. Jednostavno moramo se potruditi da stavimo, tako da kažem, radove u zakonske okvire. On je istakao da radove treba zaustaviti te ispitati da li su i započeti iako je izdato rješenje o zabrani gradnje. Gajanin je naveo da univerzitet insistira da se poštuju svi propisi i akti te pozvao nadležne da provjere da li su radovi na izgradnji dvije raskrsnice u skladu sa propisima. Uvidom u urbanistički plan, odnosno u izvedbeni plan koji se radi na kružnoj raskrsnici na glavnom ulazu iz Aleje Centar, nije usklađen sa odgovarajućim aktima višeg reda. Dakle, jednostavno prema planu, odnosno prema regulacionom planu, kružna raskrsnica je trebala da bude, odnosno centar te kružne raskrsnice je trebalo da bude u centru sadašnje raskrsnice. Međutim, prema izvedbenom planu koji smo dobili od grada, centar same kružne raskrsnice je pomjeren za 20 metara prema tržnom centru Delta. Iz potpuno neracionalnih i nerazumnih razloga. Dakle, apsolutno bezbjedna kružna raskrsnica bi bila da je centar te kružne raskrsnice u centru postojeće raskrsnice. Kada je riječ o izgradnji kružne raskrsnice na ulazu u kampus sa bočne strane, Gajanin je napomenuo da su građevinske mašine ušle u posjed univerziteta još u junu bez ikakvog zahtjeva grada za odobrenje toga. S obzirom na to da je grad izvođaču naložio da krene sa radovima na izgradnji kružne raskrsnice bez građevinske dozvole i riješenih imovinsko-pravnih odnosa, radovi su na tom dijelu stali i pitanje je kada će biti nastavljeni, a mi dalje imamo problem jer taj ulaz ne mogu koristiti ni pješači, ni vozila, rekao je Gajanin.